U parku Bagdala u toku je realizacija prve faze radova na izgradnji terena za boćanje. Za ove radove zaduženo je javno komunalno preduzeće Kruševac, a kako ističe direktorka ovog preduzeća Snežana Radojković, teren se gradi po visokim evropskim standardima. Udruženje građana je pre izvesnog vremenskog perioda kod osnivača grada Kruševca pokrenulo inicijativu za izgradnjom jednog ovakvog terena i naravno grad Kruševac je pozitivno odgovorio na te njihove zahteve. Urađeni su predmeri i predračuni i u toku su pripremne faze za izgradnju ovog terena na prostoru parka Bagdala, tako da će park Bagdala sada, pored svih onih aktivnosti i terena i svih onih prostora za igru dece, za odmor starijih, imati sada i još jedan dodatni razlog da se poseti park Bagdala, a to je teren za boćanje. Ovaj teren se radi po visokim evropskim standardima zaista i možemo reći da kada bude, iako smo mi možda pioniri u ovom projektu i nismo do sada imali prilike da se susrećemo sa izgradnjom ovakvih terena, ovo će biti jedan zaista od lepših terena na ovom prostoru i nemamo ih mnogo na teritoriji naše zemlje, tako da ćemo moći da se pohvalimo da smo opet jedan od retkih gradova koji će jedan ovakav sadržaj pružiti svojim sugrađanima. Ja se zaista nadam da će članovi udruženja kluba za boćanje, većina njih su lica raseljena nekada pre mnogo godina sa teritorije Hrvatske, tako da, da ćemo zaista od njih naići na jednu pomoć stručnu u delu obuke kako se prosto vrši to boćanje i kako se obavlja na samom terenu i eto, da prolećnu sezonu i aktivnosti u parku dočekamo sa još jednom novom razonodom i novim sportom. Ukoliko vremenski uslovi to dozvole, radovi na izgradnji terena za boćanje bit će završeni do kraja novembra, ističe direktorka javnog komunalnog preduzeća Snežana Radojković.